Bivši zadrugar i fudbaler Lazar Jeremić svoje učešće u reality obilježio kao veliki zavodnik. On je, nažalost, morao zbog povrede da stane sa svojom sportskom karijerom, iako je važno za jednog od najboljih u svom timu. Jeremić je fudbal morao da stavi po strani zbog povrede noge, zbog koje je neko vrijeme bio čak i u bolnici. On se svake godine prisjeti ovih teških trenutaka koji su ostavili veliki trag na njega, ali on se ni danas nije predao, te je uspješno prebrodrio sve nedače koje su ga stigle zbog povrede. Na Instagram profilu on je objavio nekoliko storija. Posle svega ovoga što sam prošao, nikada ne bi odustao, iako su mi mnogi govorili da je vrijeme da prestanem. Ja se sjetim svake ove boli koju sam prošao i samim tim dobijao sve veću snagu i volju da nastavim dalje, napisao je on na društvenoj mreži Instagram i podijelio fotografije koje su i više nego šokantne.